Cilj liste Aleksandar Vučić za našu decu na predstojećim izborima je da dobije podršku građana za nastavak politike razvoja i ekonomskog prosperiteta države, poručili su predstavnici koalicije okupljene oko SNS-a, koji su predali potpise podrške građana Republičkoj izbornoj komisiji. Kako je najavio potpredsjednik SNS-a Miloš Vučević, u kampanju kreću velikim skupom u Vranju 14. marta, dok će skup u Beogradu biti 18. aprila, a završna konvencija 23. aprila u Nišu. Prvi na listi, ministar poljoprivrede Branislav Nedimović, rekao je da je cilj SNS-a apsolutna pobjeda na izborima kako bi mogao da se realizuje projekat Srbija 2025. Srbija je ostvarila veliki napredak u proteklom mandatu i ja mislim da više ljudi živi bolje u poslednje 4 godine. Kad pogledate svuda oko nas, svuda su novi putevi, novi parkovi, komšije imaju novi posao. Imamo nove bolnice, nove škole. Zbog svega ovoga, veoma sam ponosan i počastovan što ću predvoditi listu Aleksandar Vučić za našu decu. Naveo je da su za kratko vreme, svega 5 sati, prikupili podršku 50.000 ljudi koji su dali svoj potpis. Dodao je da je na listi 72% novih kandidata u odnosu na listu sa prethodnih izbora, kao i da su na listi mladi ljudi, a 45% je žena. Predsjednik SDPS-a, Rasim Ljajić, rekao je da lista oko SNS-a izlazi i sa jasnim planovima za svaki deo, okrug, opštinu u Srbiji. I čvrsto sam uveren da mera uspešnosti svake politike očituje se u broju novotvorenih radnih mesta, broju fabrika koje su otvorene, broju kilometara puteva koji su izgrađeni, izgrađenim bolnicama, školama, ambulantama, domovima kulture, kulturnim centrima i nadam se da će građani na adekvatan način valorizovati ono što je urađeno. Nedimović je zahvalio svima koji su potpisom podržali listu, koalicionim partnerima i obećao da će svojim radom i energijom obezbediti bolju budućnost za sve.